I najzad su ga raspeli na krst i prikovali mu ruke i noge na krst i razapeli ga između dvojice razbojnika. Ali je razapet Hristos dok je njegovo telo trpelo najveće muke za koje čovjek zna. On je iz svog božanskog bezgraničnog milosrđa molio se: Oče, oprosti im jer ne znadu šta čine. I sunce pomrče i zavesa crkvena se razdra napola. A Isus povikavši sve glasa reče: Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. I rekavši to, on izdahnu. Svojom bogočovečanskom smrću izmirio je nas ljude sa Bogom. Strašni i veličanstveni muk o njegovoj smrti proširio se od Jerusalima na svu vaseljenu. Bila je to žrtva ljubavi za spasenje sveta. Taj muk mi čujemo svaki put kad razmišljamo o stradanjima Hristovim. A na Veliki petak crkva praznuje spomen stradanja Hristovoga time što na Velikom bdenju u četvrtak uveče čita 12 evanđelja o stradanjima Hristovim. Sveštenici obučeni u obično tamne odežde, tamno crvene ili purpurne, čitaju evanđelja pred raspećem, a narod pobožno stoji i moli se sa upaljenim svećama u rukama. U veličanstvenoj tišini Velikoga petka vernici pobožno prilaze i celivaju plaštanicu i poklanjaju se Hristovom stradanju iz ljubavi za nas ljude i za sav rod ljudski. Ova veličanstvena tišina Velikoga petka najavljuje već izvojevanu pobedu u kozmičkoj bitci Boga čoveka protiv satane, greha i smrti. Na krstu je za nas grešne umro bezgrešni Sin Boži i Sin čovečiji. Hristos je umro na krstu da bi nas oslobodio od večne smrti i od robovanja đavolu. Kad je Gospod slave na krstu umro, popucali su grobovi oko Jerusalima i neki pravednici su ustali iz mrtvih. Kad je Gospod potom skinut sa krsta i položen u grob, Jevreji su postavili stražu vojnika oko groba, zapečatili grob i niko nije mogao prići grobu Hristovom. A po večeri, subotom, na osvitak dana nedelje, dođe Marija Magdalina i druge žene mironosice da ogledaju grob. I gle, zemlja se zapre se vrlo, jer anđeo gospodnji siđe s neba i pristupivši odvali kamen od vrata grobni i seđaše na njemu. A lice njegovo beše kao munja i odelo kao sneg. A od straha njegovog uzdrhtaše stražari i posadoše kao mrtvi. Anđeo reče ženama: Ne bojte se, jer znam da tražite Isusa raspetoga. Nije ovde, jer vaskrse kao što je kazao. A kad one iđahu da jave učenicima njegovim, srete ih Isus govoreći: Radujte se. I one pristupivši, uhvatiše se za noge njegove i pokloniše mu se. Svi učenici Hristovi, sveti apostoli, videli su vaskrslo Gospoda, osim apostola Tome. Kad su njemu potom pričali, njemu se to učinilo premnogo i nije mogao da poveruje, pa je rekao: Neću verovati dok ne vidim rane na rukama njegovim od klina i ne metnem prst svoj u rane od klina i ruku svoju u rebra njegova. Posle 8 dana Isus vaskrsli se pokazao i apostolu Tomi i dopustio mu da dotakne rane njegove. A Toma je poverovao i rekao: Gospod moj i Bog moj. A Isus mu je na to odgovorio: Pošto si me video, verovao si. Blaženi oni koji ne videše, a verovaše. Uskrs je najveći praznik u godini. Na taj praznik nad praznicima praznujemo Hristovo vaskrsenje i naše sveopšte vaskrsenje i besmrtnost. Uskrs se praznuje svečano 3 dana, a praznovanje traje do Spasovdana. U praskozorje uskršnjeg jutrenja zvone sva zvona crkvena i narod sa sveštenikom čini u litiji obhod 3 puta oko crkve sa plaštanicom.
Za vreme trećeg ophoda staje se pred crkvena vrata i sveštenik sa krstom, svećom i kadionicom peva Tropar uskrsa. Hristos vaskrse iz mrtvi, smrću smrt uništi i svima u grobovima život darova. Potom se otvaraju dveri i ulazi se u hram gde je uklonjen grob Hristov i nastavlja se uskršnje jutrenje, a onda uskršnja liturgija. Na kraju liturgije svi vernici se ljube i pozdravljaju sa radosnim pozdravom Hristos vaskrse i odgovorom vaistinu vaskrse. Običaj je da se za uskrs farbaju jaja, koja se posle na uskršnoj službi osvećuju i dele vernima u crkvi. Na svečanom uskršnjem ručku, kad se verni, završavajući post, omrze, kucajući se uskršnjim jajima i služeći se bogatim uskršnjim jelima, pečenim jagnjetom ili drugim raznovrsnim jelima, jaja opet na kraju uzimaju i njima se kucaju da vide čije će biti jače. Postoji obred pripremanja uskršnjih jaja koja se kuvaju na Veliki četvrtak i Veliki petak. Važnost uskršnjih jaja je velika jer ona ukazuju na simbol vaskrsenja. Potiču iz rano hrišćanskih vremena kad je Sveta Marija Magdalina, žena mironosica, sa uskršnjim crvenim jajetom pozdravila cara Tiberija i rekla: Hristos vaskrse. Uskrs je praznik večne radosti i svetlosti. Vaskrsenjem svojim Hristos je potvrdio svoju božansku moć kojom je satro vlast smrti i đavola. Vaskrsenje kao praznik potvrđuje sve ostale Hristove praznike, od Božića i Bogojavljenja do Cveti i Velikog petka. Vaskrsenje je trijumf života nad smrću, svetlosti nad tamom, radosti nad tugom.